suočeni sa potpunim bezakonjem koje aktuelna vlast u Prištini sprovodi prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Srpskom pravoslavnom narodu, ovoga puta ograničavajući slobodu kretanja samom poglavaru Srpske pravoslavne crkve, njegove svetosti arhijepiskopu Pečkom, Mitropolitu Beogradsko-Karlovačkom i Patrijarhu Srpskom gospodinu Porfiriju i srpskim arhijerajima, odemogućavajući im na potpuno protivpravan način, zapravo nasiljem, da služenjem božanstvene službe otpočnu redovno godišnje zasedanje svetog Arhijerijskog sabora u Manasiru Pećka Patrijaršija, na kome to čini od prve polovine 14. stoljeća i doba svetog Patrijarha Ioanikija II. Sveti Arhijerijski sabor pred cijelim civilizovanim svetom, a posebno pred hrišćanima, svedoči da srpski narod i njegova srpska pravoslavna crkva na Kosovoj Metohiji žive u potpunoj pravnoj, što znači egzistencijalnoj nesigurnosti. To što je po glavaru Srpske pravoslavne crkve onemogućeno da ode u pećku patrijaršiju je kao da papi bude zabranjeno da ode u Vatikan ili po glavaru crkve engleske u katedralu u Kenterberiju. Mi, arhijereji, sabiramo se jednom godišnji iz celog sveta, sa svih kontinenata, prolazimo mnogobrojne granice bez problema, osim kada treba da dođemo na Kosovo i Metohiju svoje duhovno ognjište. Ovo bezakonje učinjeno pred licem sveta u času kada se vlast u Prištini nada prijemu Savete Evrope, bleda je slika onoga što tamošnja vlast svakodnevno čini srpskom narodu koji živi na svom vekovnom životnom prostoru na Kosovu i Metohiji najmanje mileniju mipo. po, o čemu živo svedoče drevni manastiri crkve, grobovi, freske i ikone neprocenjive vrednosti. Stoga Sveti Arhijerijski sabor ukazuje svim odgovornim međunarodnim činiocima koji imaju mogućnost da utiču na prištinske vlasti, da su ovim aktom grubo pokazale da za Patriarha Srpskog, Episkope, Sveštenstvo i verni narod Srpske pravoslavne crkve na prostoru Kosova i Metohije ne važe međunarodno priznate i opšte obavezujuće odredbe Univerzalne deklaracije Ujedinjenih nacija o ljudskim pravima, Evropske konvencije za zaštu ljudskih prava i osnovnih sloboda, Međunarodnog pakta o građanskim političkim pravima i drugih konvencija koje svakom čoveku, pa i Patriarhu Srpskom, arhijerejima, sveštenicima i vernicima Srpske pravoslavne crkve neposredno garantuju pravo na slobodu kretanja, pravo na slobodu misli, savesti i veroispovesti, pravo na slobodu mirnog okupljanja i druga zajamčena ljudska prava i slobode. Pozivamo također pravoslavni i sav hrišćanski svet i njegove duhovne vođe da se molitvom i drugim načinima zauzmu za poštovanje naših verskih prava. Srpska pravoslavna crkva nikada nije bila, nije ni sada, a sigurno ni u buduće neće biti politička institucija, već jeste i ostaje duhovna majka pravoslavnih Srba koja svoju duhovnu misiju neometano vrši u državama širom sveta. Srpska pravoslavna crkva ni u Republici Srbiji ni u drugim državama ne ima status državne crkve ili političke organizacije i zato se na nju ne mogu primenjivati politička merila. Aktuelne vlasti u Prištini su klasičnom zloupotrebom prava i podrivanjem temelja vladavine prava u danima kada pravoslavni hrišćani proslavljaju Vaskrsenje Hristovo, pokušale da ponize Srpsku pravoslavnu crkvu i da među kosovsko-metohijske Srbe unesu nove strahove i zebnje, ne bili ih prinudili da napuste svoje svetinje i domove. Srpska pravoslavna crkva je svuda, a posebno na Kosovu i Metohiji posvedočila, a i danas svedoči, da ostaje sa svojim narodom bez obzira na nasilje koje se sistematski nekažnjeno sprovodi nad pravoslavnim Srbima decenijama, a posebno od 1999. godine do danas. Sveti Arhijerijski sabor Srpske pravoslavne crkve na čelu sa njegovom svetošću, Patriarkom Srpskim, gospodinom Porfirijem, apeluje na međunarodne organe na Kosovu i Metohiji da učine sve što do njih stoji, da se prestane sa flagrantnim kršenjem ljudskih prava i osnovnih sloboda srpskog naroda. Patriar Srpski i Arhijereji Srpske pravoslavne crkve ostaju sa svojim narodom na Kosovu i Metohiji.